Bravo!
To še se spore. Ako se ne vidiš, da mora je svoj dobro zna. Posliče. Je to posao da se... da se iščistite sa spotiče. Pašu hladu, a mu neke Thank you.
Vallahi bir zaman önce oldu otelde Thank you.
Thank you.
Passons, passons.
başka değil.
Bravo, let's go.